Klub malog futbala SAS je u osmom kolu druge ligi Grupa Vojvodine savladao Tvrđavu iz Novog Sada rezultatom 3:1. Za SAS su na ovom meču nastupili sledeći igrači: Radić Vojnović Noženić, Stanković Radanov Cvetić, Kiš Vukoje Blanuša, Matijević Blažić i Kalaba. Tvrđava: Vulović Malinić Vuković, Ninković Mašanović Tankosić, Pantelić Marović, Molnar i Radeli. Ekipa SAS-a je sasvim zasluženo došla do šeste prvenstvene pobede. Prvi gol na meču postigao je Blažić u 17. minutu, a naredna dva je postigao Davor Stanković u 25. i 26. minutu. Jedini pogodak za Novosađanje postigao je Mašanović u 34. minutu. Vrlo teška utakmica, ekipa Tvrđave je mlada, ekipa vođena od zaista iskusnih stručnjaka futsala. Vidi se da rade dosta. SAS je, ja sam znao, zaista smo u nekim problemima bili malim oko povreda. Jovan Blažić je povrijeđen, došao iz Nemana i sa pozajmice. Ali dobro, pobjeda je pobjeda. Čestitam svojim igračima, čestitam, zahvaljujem se publici koja je u ovom broju došla. Bila je odlična, prava prvenstvena utakmica. Mi smo probali se prikažemo u najboljem svetlu. Imamo izuzetno mladu ekipu, znači prosjek nam je nekih 19 godina. SAS, naravno, prvoligaš, bivši, nadamo se da će uspeti da se vrati u prvu ligu, iskusna ekipa i bukvalno samo to iskustvo je presudilo na današnju utakmicu. Šta očekujete do kraja prvenstva? Pa, očekujemo negde borbu za sredinu tabele, nadamo se, iako nam je dosta mlada ekipa, nadamo se da nećemo puno brinuti oko opstanka, ali vidjet ćemo, tek je počeo drugi dan. Svoj komentar utakmice izneo i domaći igrač Davor Stanković. Jako bitna tri boda, pogotovo što je to prvo kolo drugog dela, znači posle pauze jako je teško ući u taj takmičarski ritam. Kao što se vidi po samom rezultatu, znači 3-1, prvo poluvreme 0-0, znači to jest 1-0 je bilo, ali jako teško. Uspeli smo da otvorimo, da damo na vreme golove u drugom poluvremenu i da na kraju opet uzmemo ta tri boda koja su nam jako bitna. Kažem, iz tog razloga što su oni bili jedan od kandidata za ulazak u ligu, znači automatski smo njih odstranili. Nakon osmog kola, prvu poziciju dele SAS i Leteći Holanđanin iz Vrbasa sa po 19 bodova. A upravo će se ove dve ekipe i sastati u narednom kolu tokom predstojećeg vikenda.